Šta raditi ukoliko imate povišen rizik od kardiovaskularnih bolesti? Ukoliko postoji povišen rizik od kardiovaskularnih bolesti, treba da znate da je vreme da uradite nešto za sebe. Znači, ili da promenite način života ili da počnete da uzimate lekove ukoliko već postoji neka od prethodno navedenih bolesti, na primjer hipertenzija, hiperholesterolemija ili dijabetes. Ono što možete sami za sebe da učinite bez prethodne konsultacije sa stručnjacima jeste da promenite način života, da povećate fizičku aktivnost, da smanjite telesnu težinost i da krenete zdravije da se hranite. Naravno, ukoliko je potrebno da uzimate lekare, da uzimate lekove, apsolutno savjetujem da se konsultujete prethodno sa stručnjacima. Šta da rade osobe koje imaju povišen nivo holesterola u krvi? Pa osobe koje imaju povišen nivo holesterola u krvi pre svega treba da obrate pažnju na ishranu. Znači, treba da uzimaju hranu koja je siromašna holesterolom. Nažalost, ovi rezultati često ne daju odgovarajuće smanjenje holesterola iz prostog razloga što je dijetu teško održavati ili ljudi nisu dovoljno upućeni šta i kako treba da konzumiraju. Zbog toga s ovim ljudima najčešće pripisuju lekovi koji smanjuju koncentraciju holesterola u krvi, to su najčešće statini. Ovi lekovi su veoma efikasni u smanjivanju koncentracije lošeg holesterola, to je taj LDL holesterol, ali su nažalost relativno neefikasni u povećavanju koncentracije dobrog holesterola, odnosno HDL holesterola, koji ima zaštitnu ulogu i sam po sebi sprečava nastanak šloga i infarkta. Ono što je, nažalost, neki nus efekat uzimanja ovih lekova jeste da se kod određenog broja bolesnika, obično negde 3 do 5%, mogu javiti oštećenja bubrega, jetre i mišića. Šta da rade osobe koje ne žele da uzimaju lekove za smanjenje holesterola? Odlično pitanje. U svojoj kliničkoj praksi srećem relativno veliki broj bolesnika koji ne žele da uzimaju statine ili ne žele da ih uzimaju u dozi koja bi bila efikasna da adekvatno smanji koncentraciju holesterola u krvi. Moguće rešenje ovog problema jeste uzimanje omega-3 masnih kiselina kao dodatka redovnoj ishrani. Ono što se čini na osnovu kliničkog iskustva i na osnovu mog kliničkog rada jeste da nemaju svi komercijalno dostupni suplementi omega-3 masnih kiselina istu efikasnost i da njihova efikasnost zapravo zavisi od toga koliko se lako, odnosno koliko se dobro resorbuju iz creva. Povoljni efekti omega-3 masnih kiselina se ogledaju tome što oni učvršćuju praktično ćelije koje oblažu zidove krvnih sudova i smanjuju stanje zapaljenja organizma koje može dovesti do infarkta i šloga. Relativna novost na našem tržištu jeste Save Oil, koji predstavlja praktično ulje antarktičkih račića Eufazija Superba i koji zapravo predstavlja jedinstven proizvod na našem tržištu s obzirom da se radi o omega-3 masnim kiselinama dugačkih lanaca koji imaju posebno povoljno dejstvo na smanjenje infarkta i šloga i smanjenje koncentracije holesterola, a isto tako se kombinuje sa moćnim antioksidansima kao što su astaksantin, koje dalje potenciraju njegovo povoljno dejstvo. Nedavna studija kanadskih naučnika je pokazala da redovno uzimanje Save Oila smanjuje koncentraciju ukupnog holesterola za neke približno 14%, da smanjuje koncentraciju lošeg holesterola za približno 36%, a ono što je najvažnije jeste da koncentraciju dobrog holesterola poveća za čak 43%. Što je posebno značajno jer, kao što sam već prethodno rekao, statini nažalost nemaju poseban efekat na povećanje tog dobrog holesterola koji ima zaštitnu ulogu. Iz svega gore navedenog i na osnovu mog kliničkog iskustva, ja svojim pacijentima preporučam da uzimaju Save Oil kako bi smanjili koncentraciju ukupnog holesterola i smanjili mogućnost nastanka infarkta i šloga. Naravno, svaki bolesnik pre eventualnog uzimanja ovog preparata ili drugih lekova treba da se posavete sa svojim kardiologom, odnosno izabranim lekarom, o najboljem načinu lečenja za njega. Doktore, se u ovom slučaju radi o 100% prirodnom preparatu? Da, radi se o zaista 100% prirodnom preparatu i pored njegove efikasnosti koje sam već naveo, ono što je posebno važno jeste da do sada nismo zabeležili neke značajnije neželjene efekte, tako da se može smatrati da je primjena ovog preparata potpuno bezbedna.